Povereništvo za izbjeglice u Ivanjici uputilo je poziv za dodelu građevinskog materijala izbjegličkim porodicama koje nisu rešile stambeno pitanje, a žive na teritoriji Ivanjičke opštine. Ovaj poziv odnosi se kako na evidentirane, tako i na izbjeglice koje do sada nisu evidentirane. Nakon prijava, lokalna samouprava će, zajedno sa urbanistima, pratiti dodelu građevinskog materijala. Od dokumentacije je potrebno da posjeduju nepokretnost, znači dozvolu za gradnju, da su započeli s nekakvim radovima na tom objektu i da ispunjavaju uslov. To je jedan od osnovnih uslova, znači da na teritoriji lokalne samouprave posjeduju započetu gradnju objekta. Za dobijanje seoskog domaćinstva, izbjeglice koje se za taj program odlučile, to obično treba da apliciraju mlađe porodice koje žele da negde u prigradskim naseljima ili u selima kupe seosko domaćinstvo koje bi im poslužilo za dalju egzistenciju, da bi mogli da se bave poljoprivredom, stočarstvom i tako nekim drugim delatnostima. U Srbiji je evidentirano 16.780 najugroženijih izbjegličkih porodica. Ovim programom za njihovo stambeno zbrinjavanje po jedinici lokalne samouprave maksimalno je predviđeno 5,5 miliona dinara. Učešće lokalne samouprave kreće se, zavisno od njene razvijenosti, od 5 do 10%, a jedno domaćinstvo može dobiti građevinski materijal u vrednosti od 180.000 do 550.000 dinara. Pozivam sve izbjeglice na teritoriji opštine Ivanjica da svu dokumentaciju koju ima i oni koji se prijavili i oni koji se nisu registrovali da donesu u povereništvo da bi se prijavili, da bi znali da bi mi u budućnosti znali šta oni, kakve želje imaju i na koji način žele da reše stambeno pitanje na teritoriji naše opštine. Do 1996. godine na području Ivanjičke opštine bilo je 726 izbjeglih i prognanih lica, a postojalo su 3 kolektivna centra. U međuvremenu kolektivni centri su zatvoreni, a većina njih napustila Ivanjicu. U ovom trenutku ostalo je 6 porodica koje su u privatnom smeštaju.